Prošlo je 22 godine od kada je Brčko proglašeno distriktom. Ova samouprava je kondominijum pod nadležnošću vlasti BiH i uglavnom su samostalne u odnosu na Republiku Srpsku i Federaciju. Imaju nezavisnu izvršnu, zakonodavnu i sudsku vlast sa prosječnim godišnjim budžetom od oko 250 miliona maraka. Sve vrijeme su pod budnim okom supervizora. Pošto se u Dejtonu nisu mogli dogovoriti kome će pripasti Brčko, odluka je prebačena na međunarodnog arbitra. Tako smo tačno 8. marta prije 22 godine sa velikom pažnjom, ali i tenzijom između Republike Srpske federacije pratili kome će pripasti Brčko. Tada je regija dobila status kondominijuma, a danas kažu da je stabilna lokalna zajednica. Mislim da smo i ovim izazovnim vremenama pokazali jednu odlučnost da nastavimo da izgrađujemo distrikt Brčko onako kako je to predviđeno arbitražnom odlukom, kao mjesto kompromisa, dogovaranja. Imamo zdravu političku klimu u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine i od tuda postižemo za sada dobre rezultate koje i bude nadu da će ova 2022. godina biti godina velikih uspjeha. Na upotrebu je predati novo izgrađeni plato Luke Brčko vrijedan 1,8 miliona maraka. To će zasigurno doprinijeti boljem poslovanju preduzeća. Ovi kadrovi koji danas idu iz Brčkog na dan Brčko distrikta šalju jednu jasnu poruku da je Luka Brčko i Brčko distrikt spremna za nove investicije, za nove projekte i za dolazak novih investitora. Na godišnjicu obilježavanja distrikta iz Evropske unije pojašnjenje o dodatnom kontingentu snaga EUFOR-a koje su stigle u BiH. Kažu, snage su dvostručene jer su posvećene bezbjednosti prostora BiH. Mi sada ne vidimo takvu potrebu za slanjem bilo kakvih dodatnih trupa u Brčko. Ukoliko u narednim sedmicama ili mjesecima vidimo nešto, to će biti zapravo pojačano prisustvo, odnosno vidljivost veća tih jedinica na terenu. Evropska unija je poklonila 4 automobila od 100.000 maraka za rad inspekcijskih službi i odjeljenja za poljoprivredu.